A kod nas dugo traje priča o reformi obrazovanja. Izgleda da je rijetko ko zadovoljen prelaskom na bolonjski način studiranja. Evropski podaci govore da je Bosna i Hercegovina po reformi visokog obrazovanja među najlošijima u Evropi. I dok dvije generacije studenata bolonjaca imaju diplomu bez zvanja, a uskoro i treća, niko ne rješava taj problem. Bolonjski proces do sada se pokazao kao promašaj u visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine. Ocjena je to studenata, ali i pojedinih profesora. Iako je reforma visokog obrazovanja počela prije 6 godina, rezultati su negativni, a brojne probleme niko ne rješava, kažu zabrinuti studenti. Ja kao student prava, ako pogledam septembar mjesec, 460 je već nezaposleni. Evo nedavno koliko je preko 1000 magistranata smo imali, što znači u principu kada završim fakultet, u principu ili sam da pokrenem neki vlastiti biznis ili da čekam na birovu milost države, što i sigurno neću dočekati. Ono što jeste problem mimo sve te strukture i svega ostalog jeste što taj sistem obrazovanja kao takav nije još uvijek priznat od samih naših poslodavaca pa nadalje. Bosna i Hercegovina daleko zaostaje u reformi za većinom evropskih država, uglavnom zato što na državnom nivou nije urađeno ništa u cilju ujedinjenja i standardizacije visokog obrazovanja. Diplome studenata bolonjaca nemaju kvalifikaciju u našoj zemlji, a pogotovo u svijetu. Mi imamo nekoliko unesrećenih generacija. Imamo nekoliko generacija koje nemaju adekvatna zvanja. Čak i oni koji su dobili zvanja, njih privredno, administrativno, društveno okruženje ne priznaje, jer paralelno sa zakonom o visokom obrazovanju nije išao novi zakon o kvalifikacijama koji je morao da ide. Da je visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini u teškoj situaciji govore brojne činjenice. Jedna od njih je i sve veći broj privatnih fakulteta koji niču preko noći i kao sa fabričke trake izbacuju diplomce. Zdrava konkurencija je dobro došla, smatra profesor Kunić, ali u našoj zemlji je nema. Vladine institucije moraju preduzeti mjere u tom pravcu, jer dobit ćemo, proizvešćemo invalide koji će nam nanositi štetu na dugoročnoj osnovi. U bolonjskom procesu su date političke konotacije, jednostavno da se to mora, da je to uslov za evropske integracije. To je dala jedna grupacija ljudi u Bosni i Hercegovini koja se bavi s tim i naravno ne isključujem mogućnost da ta grupacija ljudi želi dobre zarade na reformi visokog obrazovanja. Studenti su od Bolonje očekivali bolji život, a dobili su suprotno. Diplome bez zvanja, bezuspješno traženje radnog mjesta i proizvodnju kadrova koje tržište rada ne treba. Vama evo sad, ako gledate, ministar za autoputeve, odnosno saobraćaj i komunikaciju je ortoped. Dakle, vi ako nemate stručnjake koji će znati kako se bavi tom temom, ili vam je ginekolog osoba koja vodi evropske integracije u parlamentu. Dakle, mi ovdje govorimo da nemamo uopšte stručne kadrove koje treba ova Bolonja i bolonjski, dakle, proces i visoko obrazovanje da proizvede. Državne institucije po svemu sudeći ovaj problem ne zanima, a i ne osjećaju se odgovornima. Šta hoćete? Velika ocjena. Dokle je reforma visokog obrazovanja? Pa govorili ste o visokom obrazovanju. Yes. Najveću odgovornost ima akademska zajednica za kompletan razvoj visokog školstva. Država je potpisala pristup bolonjskoj reformi, Bolonjsku deklaraciju, a država nema instrumente da natjera entitete, kantone, da to provedu na adekvatan način. I dok jedni druge optužuju, vrijeme prolazi. Posljedice ovakvog stanja u visokom obrazovanju osjećaju studenti, ali i društvo će, ukoliko odgovorni što prije ne sjednu i ne počnu rješavati ovaj gorući problem.